Jedan od derbija trećeg kola igran je u Tuzli na stadionu Tušanj, gdje je Sloboda dočekala Sarajevo. U duelu višedecenijskih rivala Tuzlaci su pokušali iskoristiti lošu atmosferu u Bordo timu nakon debakla u kvalifikacijama za Evropa ligu protiv Atalante, dok je Sarajevo iz istog razloga željelo da se bar malo oduži svojim pristalicama. Na kraju su u svojoj namjeri uspjeli fudbaleri Sarajeva, bar rezultatski. Novi trener Slobode, Zlatan Nalić, na svom debiju nije mogao računati na povrijeđene Terzića, Smajića i Muminovića, dok novi napadač Sejid Zukić još nije dobio dozvolu za nastup. Sa druge strane, Husref Musemić je izveo isti tim kao i protiv Atalante, izuzimajući golmana Pavlovića, koji je odstranjen iz prvog tima zbog nedoličnog ponašanja u pomenutom meču na Koševu. Počelo je dobro po Slobodu i ko zna šta bi bilo da je pogodio Baraban u petoj minuti. Kovačević je odbranio njegov šut nakon loše intervencije Dupovca. U 11. minuti dobar napad Sarajeva slabim udarcem završio je Šišić. I to bi bilo sve iz prvog poluvremena da Krste Velkovski nije pogodio u prvoj minuti nadoknade. Prethodno je pogriješio Vasiljević, a dugu loptu uputio mu je Rahmanović. Nakon onog teškog poraza malo smo se digli današnjom pobjedom, zahvaljujući mojim golom. Osvojili smo 3 boda. Naravno, što se tiče igrača utakmice, ja mislim da je igrač utakmice danas bio naš golman koji je debitovao, Vladan Kovačević. Stvarno imao je prekrasne intervencije. Ovo je bila možda jedna mojih slabih partija, ali eto, ja sam špic igrač. Od mene se traže golove, ja sam taj gol danas zabio i zahvaljujući tom golu mi smo osvojili 3 boda. U 47. minuti veoma dobar šut Husejnovića otvorio je drugo poluvrijeme i najavio nešto zanimljiviji meč. U 54. minuti ubacuje Bidro za Sarajevo, a neometani Adu Kor propušta priliku da dovede goste u lijepu prednost. U 55. minuti domaći ostaju sa igračem manje, direktan crveni karton dobio je Vasiljević nakon faula nad Ahmetovićem. Potom je iz slobodnog udarca Velkovski šutirao neprecizno. U 70. minuti pokušaj Ahmetovića, kojeg je upostio Velkovski, brani Vukliš. 4 minute kasnije, ponovo je Ahmetović opasan po golu Slobode nakon centar šuta Šišića. I u 78. minuti prilika za Slobodu, Perica Ivetić šutira iz volea poslije kornera za Slobodu. Mislim da nismo prvo poluvremeno odigrali na nivou, sve to smo zabili gol, poslužila se sreća s drugo poluvrijeme i sa igračem više imali smo određenih problema, ali vidi se da su igrači opterećeni onom utakmicom koja je bila prije 3 dana i vidio se da tu morali smo riješiti utakmicu ranije. Tako da jednostavno nisam nešto pretjerano zadovoljan, ali u ovom trenutku je najbitnije da smo pobijedili poslije ove debakla koje smo doživjeli u četvrtak. Bila je utakmica koja je zaista opravdala epitet derbija. Bilo je jako intenzivno, bilo je dosta dobra i brza utakmica gdje je bilo jako dobrih i oštrih duela. Imali smo malo marginale protiv nas. Mislim da smo u cijelosti za ovih 10 minuta možda odigrali bolje nego naš današnji protivnik, ali kao što rekao, malo smo imali marginale protiv nas, što se nadam da će to kasnije da se preokrenu u našu korist. U utakmici za zaborav igranoj u Tuzli, Sarajevo je ostvarilo drugu pobjedu ove sezone, što im je u ovom trenutku i najvažnije.